Delegacija Evropske unije u Republici Srbiji, Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine i Privredna komora Srbije organizovali su završnu konferenciju EMAS-3, najkredibilniji sistem menadžmenta zaštitom životne sredine, realnosti za organizacije u Srbiji, u okviru projekta tehničke pomoći koji je finansiran od strane Evropske unije, sprovođenje zakona u oblasti kontrole industrijskog zagađenja, sprečavanja hemijskih udesa i uspostavljanja EMAS sistema. EMAS je dobrovoljni sistem menadžmenta životnom sredinom definisanom odgovarajućom uredbom Evropskog parlamenta i Saveta koji omogućava organizacijama da vrednuju, izveštavaju i poboljšavaju svoje performanse u vezi sa životnom sredinom. Privredna komora Srbije je od samog početka podržala i uključila se u ovaj projekat sa velikim zadovoljstvom, prepoznajući važnost ove teme, a ova treća komponenta, ja bih rekao, EMAS možda je i, da kažemo, najmanje opterećujuća u smislu obaveza, jer je to dobrovoljna komponenta, za razliku od IPPC-a i SVS-a. Politika vlade Republike Srbije su evropske integracije i učešće u evropskoj porodici. U tom smislu mi smo se kao država obavezali da sprovedemo standarde kada je u pitanju oblast životne sredine. Naravno, uvaženi predstavnici delegacije koji su danas ovde sa nama su bili sa delegacijom Republike Srbije, sa pregovaračkom grupom 27 za oblast životnu sredinu u Evropskoj komisiji, gde smo mi u mesecu septembru imali mogućnost da od izvestilaca Evropske komisije budemo informisani o standardima i o stanju životne sredine i o zakonskoj regulativi u zemljama Evropske unije. U novembru, od 17. do 21. novembra, eksperti i izvestioci Republike Srbije su informisali i izvestili Evropsku komisiju o stanju životne sredine u Republici Srbiji. U tom procesu, kada smo se obavezali da dostignemo standarde životne sredine po pravilima Evropske unije, u tom procesu mi smo i u obavezi da sprovedemo mnoge zakone, odnosno da ih implementiramo u zakonodavstvo Republike Srbije. Evo, danas je to jedna i od prilika. Richard Maša, šef sektora u delegaciji Evropske unije u Srbiji, na skupu je ukratko predstavio EMAS-3, mogućnosti za EMAS registraciju organizacija iz Srbije, izmene odgovarajućih nacionalnih zakonskih propisa koji se odnose na EMAS, dodatne zahteve za organizacije van Evropske unije, primere iz prakse organizacija koje su u okviru projekta dobile podršku za uvođenje EMAS-a, glavne rezultate projekta kao i primere iz prakse u okviru Evropske unije. Osnovni cilj skupa je promovisanje EMAS-a i koristi od njegovog uvođenja i registracije i sveobuhvatno podsticanje srpskog tržišta u vezi sa EMAS-om. Na skupu su bili prisutni predstavnici Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, kompanija iz Srbije koje su uvele EMAS, Privredne komore Srbije, EMAS nacionalni i međunarodni eksperti.